Ovo je emisija Kroz sveto pismo. Današnje proučavanje Svetoga pisma nastavljamo u Svetom pismu Staroga Zaveta, u knjizi proroka Jeremije, u 7. poglavlju, od 29. stiha. Ostriži kosu svoju i baci je, i zaridaj glasno na visokim mestima, jer odbaci Gospod i ostavi rod, na koji se razgnevi. Bog ih zove na rod na koji se razgnevi. Na Jerusalim će doći sud. I sagradiše visine Tofetu, koji je u dolini sina Enomovog, da sažižu sinove svoje i kćeri svoje ognjem, što nisam zapovedio, niti mi je došlo na um. Tofet je bio visina u dolini Enomovoj, gde su deca prinošena na žrtvu, na užarane Molohove ruke od bakra. Niko se nije pokajao za svoju zloću. U 8. poglavlju se nastavlja Jeremijina poruka, dok on stoji na kapiji doma Gospodnjeg. Mudraci se osramotiše, uplašiše se i uhvatiše se. Eto, odbaciše reč Gospodnju, pa kakva im je mudrost? Njihov najveći greh je bio to što su odbacivali reč Gospodnju. Ovo je najveći greh i nekih drugih naroda. Preovladava osjećanje da ako je sa ekonomijom sve u redu, onda je i sa nama sve u redu. Međutim, mnogi počinju da uviđaju da ekonomija može biti u redu, a da sa nama ipak nije sve u redu. Nakon Drugog svjetskog rata žurili smo da se atomska bomba uključi u arsenale oružja. Država treba da se štiti, naravno, ali smo zaboravili da se svaki narod, crkva i pojedinac iznutra raspada. Ključno je pitanje šta se zbiva unutra, a ne šta se zbiva spolja. Jeremija zalazi duboko u osjećanje naroda i deli njihov bol. Žetva je prošla, leto minulo, a mi se ne izbavismo. Satrven sam što je kći naroda mog satrvena, u žalosti sam, čudo osvoji me. Nema li balzama u Galadu? Nema li onde lekara? Zašto se dakle ne isceli kći naroda mog? Iako je Bog sve obezbedio za njihovu obnovu, oni su odbili njegov lek. Jeremija osjeća bol Božijeg srca. 9. poglavlje započinje izrazom ličnog Jeremijinog bola, bola njegovog slomljenog srca, jer vidi da njegov narod sa prezrenjem odbija nežnu Božju zabrinutost. O, da bi glava moja bila voda, a oči moje izvori suzni, da plačem danju i noću za pobijenima, kćeri naroda svog. Eto kakav je efekat to imalo na Jeremiju. Kako je preneo poruku? Da li je bio tvrdoglavi i neosjetljivi čovek, koji je voleo da kritikuje druge i da njima upravlja? Ne. On je tamo stajao i prenosio im poruku, dok su mu reke suza tekle niz lice. Poruka koju je prenosio slomila je njegovo srce. Vekovima kasnije izraelski narod je video Isusa kako plače nad Jerusalimom, dok im je prenosio tešku poruku. Tada su se setili Jeremije, plačnog proroka, a neki su čak mislili da je Isus Jeremija koji se vratio kod njih. O, da mi je u pustinji
stanak putnički. Da ostavim narod svoj i da otidem od njih, jer su svi preljubočnici, zbor nevernički. Čeznuo je za tim da pobegne na neko pusto mesto, gde neće vidjeti greh svoga naroda, koji ga je vodio u propast. Ovako veli Gospod: mudri da se ne hvali mudrošću svojom, ni jaki da se ne hvali snagom svojom, ni bogati da se ne hvali bogatstvom svojim, nego ko se hvali, neka se hvali tim što razume i poznaje mene, da sam ja Gospod koji čini milost i sud i pravdu na zemlji, jer mi je to milo, govori Gospod. Ovo su dva divna stiha u Svetom pismu. Mogu i samostalno da stoje. Često se citiraju. Međutim, treba da imamo na umu da su upućeni narodu koji je odbacio Božju reč. Kao narod, čemu se divimo i ponosimo? Očigledno je da se pouzdajemo u ljudsku mudrost, bogatstvo i moć. Treba da se podsjećamo da naša snaga ne leži u trustu mozgova u našem glavnom gradu. Naša snaga nije u poslovnim zgradama, ekonomiji, u pameti političara. Bilo koja snaga koju posjedujemo mora da leži u duhovnim vrednostima, u moralnim vrednostima, u karakteru i cilju. Danas se o ovim stvarima čak ne uči u školama i na fakultetima. Iznedrili smo generaciju koja je gruba, prosta i bez osjećaja moralnog cilja. U stvari izgubili smo naš put. Kao što je prorok Jeremija rekao narodu, na mračnim planinama. U našem dobu naša zemlja ide po inerciji, a kada tako kreneš, počneš da se kotrljaš nizbrdo. Znam da nije popularno govoriti ove stvari. Bojim se da od uticajnih ljudi neću stvoriti prijatelje, ali nije ni Jeremija. Biću uz njega, jer verujem da još uvijek postoji nada za probuđenje u našoj zemlji. Nego ko se hvali, neka se hvali tim što razume i poznaje mene. Ono što nam očajnički treba jeste grupa vođa koja zna nešto drugo, a ne samo bezbožnu filozofiju. Potrebni su nam ljudi koji poznaju Boga, koji poznaju njegovu reč i koji su joj poslušni. U našoj zemlji danas postoji velika potreba za povratkom Bogu. Treba da ostavimo po strani naše licemerje, korumpiranost, iluziju da smo tako pametni ljudi. Hvalimo se našim dostignućima, a naša velika potreba je da hodamo na način koji će proslaviti Boga. U 10. poglavlju se završava Jeremijina poruka na vratima doma Gospodnjeg i onda počinje deo poglavlja od 10. do 12. o reformi i probuđenju nakon pronalaska knjige zakona. Pronalazak knjige zakona je imao izvanredan efekat na cara Josiju. On je shvatio koliko je daleko narod pao i udaljio se od Božjih namera za njih. To je pokrenulo tog čoveka, pa se neverovatno promenio. Uveo je narod u zavet sa Bogom. Zavet da će mu služiti. Ludost idolopoklonstva. U ovom poglavlju vidimo kako narod u nečem traži zamenu za Boga. Ljudi su uvek imali zamenu za Boga.
Bilo ko ne obožava istinitog i živog Boga, ima neku zamenu za njega. To može biti sama ta osoba koja sama sebi postaje Bog. Mnogo je ljudi koji sami sebe obožavaju. Drugi obožavaju novac i spremni su na nepoštenje samo da bi se obogatili. Treći obožavaju slavu i svoju čast će prodati da bi postigli neki bezvredni cilj. Postoje mnoge zamene za Boga i prorok Jeremija govori o tome. Slušajte reč koju vam govori Gospod, dome Izraelov. Ovako veli Gospod. Ne učite se putu kojim idu narodi i od znaka nebeskih ne plašite se, jer se od njih plaše narodi. I danas ljudi rade ono što su radili u Jeremijino vreme, pokušavajući da život srede po horoskopu. Žele da znaju pod kojim znakom su rođeni i sve te gluposti. To se čak objavljuje preko medija kao da je istinito. Bog upozorava. Ne učite se putu kojim idu narodi bezbožnici. Prijatelju, astrologija koja se danas promoviše je preuzeta iz paganskog sveta. Jer su uredbe u naroda taština, jer seku drvo u šumi. Delo ruku umetničkih sekirom, srebrom i zlatom ukrašuju ga, klinima i čekićima utvrđuju ga da se ne pomiče. Jeremijinu osudu idolopoklonstva neki tumače kao osudu savremenog božićnog drvenceta. To je besmisleno i smešno. Jeremija ne govori o božićnom drvcetu. U njegovo vreme niko nije imao božićno drvo. Jeremija govori o obožavanju idola. Jer su uredbe u naroda taština. Prazne su. Jeremija očigledno govori o idolopoklonstvu. On sa gorkom ironijom ismeva idolopoklonstvo svoga vremena. Podsjeća ih da odu u šumu i seku drvo, oblikuju lik, ukrase srebrom i zlatom, učvrste ga ekserima i eto im Boga. To je kao obožavanje strašila. Prijatelju, ako u vreme Božića padneš na kolena pred jelkom i počneš da je obožavaš, onda se Jeremijino upozorenje odnosi i na tebe. Ali ne poznajem čak ni nespasene ljude u zemlji koji slave samo drvo jelke. Koriste je za ukras, a onda je posle Božića bace u đubre. Opasnost ne leži toliko u obožavanju božićne jelke, koliko u obožavanju sebe za vreme Božića, kada hoćeš sve da prigrabiš za sebe. Niko nije kao ti, Gospode, velik si i veliko je ime tvoje u sili. Gospoda ne možemo ni sa čim da uporedimo. Tako je smešno okrenuti se od živog i istinitog Boga, da bi se obožavale stvari koje se nalaze oko tebe. Kako je smešno dozvoliti da te vodi horoskop. Ovako im recite. Koji nisu načinili nebo ni zemlju, nestaće sa zemlje i ispod neba. Neznabožački bogovi nisu stvorili svemir. Naš Bog, živi Bog ga je stvorio.
On je načinio zemlju silom svojom, utvrdio Vasiljenu mudrošću svojom i razumom svojim razastro nebesa. Zvezde su gore na svojim mestima, jer ih je Bog tamo stavio. Stavio ih je gde je hteo. Nije pitao tebe ili mene kako da ih postavi. Ovo je njegov svemir i on je jedini vredan slavljenja. Možemo se smejati ljudima iz prethodnih vekova koji su obarali drveće i od njih pravili bogove. Sebe nazivamo inteligentnim i civilizovanim, a ipak ljudi troše milione dolara sa namerom da pokušaju da odgonetnu svoju budućnost kroz horoskop, ili kod onih koji pogađaju, ili kod onih koji gledaju u dlan i razne druge stvari. Ako su ljudi danas toliko inteligentni, zašto ne obožavaju živog i istinitog Boga i tako zađu u stvarnost? Znam, Gospode, da put čovečiji nije u njegovoj vlasti, niti je čoveku koji hodi u vlasti da upravlja koracima svojim. Nijedan čovek ne može da živi ispravno bez otkrivenja Božjeg u njegovoj reči. Onog trenutka kada se čovek okrene od Božje reči, skrenuo je sa pravog puta. To je naš prirodni kurs. U stvari, tako započnemo put. Kada je moj unuk učio da hoda, vodio sam ga u šetnju oko bloka u kome stanujemo. On je divan maleni dečak, ali me je iscrpljivao jer je hteo da se penje na trotoar ispred svake kuće pored koje smo prolazili. Kada bismo došli do ulice, želeo je da istrči na nju, a kada bismo došli do ugla, hteo je da ide na pogrešnu stranu. Nikada nisam video mališana koji je želeo da ide na tako mnogo pogrešnih strana kao što je on hteo. Jednoga dana kada smo konačno stigli kući, rekao sam mu, ti si isti tvoj deda. Kad god se odvoji od Božje reči, skrene sa pravoga puta. Prijatelju, nije čoveku koji hodi u vlasti da upravlja koracima svojim. Mi zavisimo od svemogućeg Boga da nas uputi u svakoj oblasti života. U poglavljima 11. i 12. prorok Jeremija daje ovu izvanrednu poruku nakon što je zakon pročitan narodu. Moram te podsjetiti da je posle davanja 10 zapovesti u drugoj knjizi Mojsijevoj u 20. poglavlju u knjizi Izlaska, Bog produžio sa davanjem suda ukoliko se zakon ne bude poštovao. To je ono što Jeremija ovdje ističe. On ističe aspekte zakona koji govore o tome kako treba da živimo, način na koji treba da postupamo sa bližnjima, kako da vodimo posao i ostale vrste društvenog života. Jesi li ti jedan od onih članova crkve koji obožava seks? Koliko vas je napustilo svoju ženu da bi se oženilo nekom mladom devojkom, koja je dovela samo do toga da čovek krene nizbrdo, a nikako da ide napred. A pritom i dalje mislite kako služite Gospodu. Jeremija sasvim jasno pokazuje da ako ste to uradili, onda ste krenuli stramputicom i udaljili ste se od Gospoda. Nastavit će se.
Slušali ste emisiju iz programa Kroz sveto pismo. Budite sa nama i u narednoj emisiji.